Treba nam nova ciljna grupa, mladi. Svi nas posмотri kao nekog Nemca, siguran je, nema tu šta. Ali mladi hoće strast, hoće emociju. Dajte nešto moderno, da sve pršti, nekog Italijana, Alfu. Šta uopšte gledate vi na tim telefonima? Pa TikTok. Kažu da je svaki početak težak. Momci, aj malo pogorajte. Kada smo krenuli, imali smo 0 pratilaca na TikToku. 0. A cilj nam je bio da za 6 mjeseci dođemo do brojka nevjerovatnih 20.000. Vidi, to ti je kao kad bi ovom jugu dao da vozi do Budve. Ma kakvi do Budve? Na Mars i nazad. E pa mi smo ti od tog juga napravili ovog Mercedesa. A vi se vjerojatno pitate kako smo nule napravili gotovo 40.000 pratilaca, preko 20 miliona pregleda i pola miliona engagementa. E pa, sad ću da vam kažem. Kroz sketch formate smo im privukli pažnju. Kroz edukaciju smo im rješavali probleme, a kratki formate dužih emisija smo koristili da ih pozovemo na dodatno informisanje o temama iz industrije. Kao ciljnu grupu odredili smo muškarce od 20 do 40 godina, koje zanima ama baš sve o automobilima. I Peugeot, i Audi, i Fiat. Njih bre zanima i da li je komšija pronašao i brzo okno od auta, i kako se prodaje Passat 8, ali i kako se kupuje BMW. Sve ih bre zanima, baš kao i mene. A sve to treba da bude i zabavno i edukativno. Edutainment. To ti je recept. Sve smo to uradili i napravili više od 20 miliona pregleda. Ej, 20 miliona pregleda na TikToku. Jeste dobro čuli? Gdje sam stao, beše 20... Da, 20 miliona pregleda. A pogledajte šta smo se uradili na drugim mrežama.